Dugogodišnji naučno-istraživački rad, međunarodno priznati naučni rezultati kao i učešće u naučnim projektima rezultirali su i priznanjem Medicinskom fakultetu, akreditacijom Centra za molekulsku medicinu i istraživanje matičnih ćelija u Centar izuzetnih vrednosti u oblasti medicinskih nauka. To je ujedno i prvi centar izuzetnosti van Beograda. Ponosno mogu da kažem da je to, da se tu vrednuje i broj objavljenih radova, kvalitet opreme, kvalitet onoga što se radi i tako dalje. I naravno finansiranje tih takvih laboratorija koje je država, odnosno ministarstvo, odnosno vlada prepoznala kao centar izuzetnosti ili izuzetnih vrednosti ili izvanrednih vrednosti, je za nas velika čast i naravno da ćemo se truditi da to i u buduće opravdamo s jedne strane i s druge strane sad se vidi da smo bili u pravu pre 7-8 godina kad smo pokrenuli inicijativu za izgradnju centra. Naučnici ovog centra već rade na međunarodnim istraživačkim projektima kao i domaćim pod okriljem Ministarstva prosvete i nauke, ali i razvijaju sopstvene. Imamo dva projekta sa švajcarskim naučnim institucijama, imamo projekte međunarodne, druge vrste, imamo projekte koji se u tom centru se radi 5 projekata kod našeg Ministarstva za nauku i tehnologiju od upotrebe matičnih ćelija u medicini do ispitivanja imunosti i onkogeneze, imunosti u tumorima, imunosti u autoimunskim bolestima i tako dalje, nekoliko tih projekata koji se ove godine privode kraju i mogu da kažem da smo sigurno, ako ne najbolji u biomedicinskom polju, ono među najboljima u zemlji. U Kragujevcu se za 10 dana očekuje izgradnja centra izvrsnosti sa centrom za matične ćelije, koji je prošao tender i proveru u Briselu, jer se finansira kreditom Evropske investicione banke. Grade se i stanovi za mlade naučnike, čime će se stvoriti uslovi da Kragujevac postane regionalni centar u svetu medicinskih nauka.